Program kapitalnih ulaganja, koji je pored budžeta jedan od najbitnijih dokumenata, usvojen je na današnjoj sjednici sa 19 glasova za. U današnje vrijeme izdvojiti skoro 1,5 milijuna maraka za kapitalne projekte mogu samo rijetki. Za Derventu je to 12% lokalnog budžeta. Poređenja radi, neke lokalne zajednice za kapitalno ulaganje izdvajaju tek nekih 1,5 pa do 8%. Previše je tu želja, zahtjeva, dobrih ideja i potreba, kaže prvi čovjek ove lokalne zajednice. U novcu izraženo skoro 20 miliona i teško je svima udovoljiti. Moje zadovoljstvo da su danas odbornici, ja bih rekao velikom većinom, usvojili kapitalni budžet. Išli smo ove godine mjesec dana ranije, jer javne nabavke, novi zakon je predvidio malo duže procedure i nismo htjeli ih, kako to mi to svake godine uradimo u aprilu, išli smo u martu, da nam što više vremena ostane, da u ovoj, ja vam reći, građevinskoj sezonu, u principu to je građevinsko ulaganje po raznim osnovama. Jel to rasvete, jesu to ulice, jesu to trotoari, jel to grijanje, jel to igrališta i sve nešto podrazumijeva građevinsku sezonu. Da ne bi bili zločesti, pa u 15. godini, kad trošimo pare 15. prenijeli u 16. pa onda nešto spočitavali zločesto kao idemo u izbornu godinu. Moja ideja je bila da to radimo na ovoj sjednici. Evo, drago mi je, ukoliko sutra već idu javne nabavke po puno osnova i realizacija je očekivati, ajmo reći, do dana opštine 28. augusta ili do kraja građevinske sezone. Iako 1,5 milijuna konvertibilnih maraka ne mogu zadovoljiti potrebe svih Derventčana, Simić smatra da je ovaj novac dobro inicijalno sredstvo za neke nove aktivnosti. Ali budite sigurni, u nekoj sljedećoj izjavi, a to je za mjesec dana, bit će još neki novi priča, mali kreditni zaduženja, jer mi imamo prostor, mi smo zaduženi samo 4,2%. I tu smo u vrhu Bosne i Hercegovine, ne samo Republike Srpske, u opštinama od 15 do 50.000 stanovnika. Ali procena sve govori, odnos budžeta broja stanovnika i procena zaduženja. Mi imamo kapaciteta za novo zaduženje i da to uradimo domaćinski, da ne dignemo kredit pa kupimo limuzinu pa trošimo na nju, nego da nešto kod kuće uradimo. Tako smo radili do sada, zato imamo malo kreditno zaduženje, sad nam to omogućuje još i sa viši nivoa vlasti iz donatorskih sredstava, već su prepoznatljiva sredstva od oko 5 miliona i uz naš 1,5 milijuna Derventa će sigurno bljesnuti. Na 26. sjednici usvojen je izvještaj o radu Skupštine opštine za 2014. kao i prijedlog programa zajedničke komunalne potrošnje za 2015. godinu te program sanacije i održavanja lokalnih puteva u iznosu od 135.000 maraka. Ostatak, skoro polovina dnevnog reda, među kojima je izbor potpredsjednika Skupštine opštine, ostavljen je za nastavak sjednice. Inače, odbornici su danas verifikovali mandat Darku Bećareviću sljedećem na listu SNSD-a koji će u narednom periodu na mjestu odbornika zamijeniti aktuelnog zamjenika načelnika Sinišu Jeftića.